Prilikom donošenja prvog rješenja o izvršenoj reviziji privatizacije fabrike deterđenata Dita Tuzla koju je donijela Agencija za reviziju privatizacije Federacije Bosne i Hercegovine, navodi direktor Mirza Brkić digla se medijska hajka na Agenciju za privatizaciju Tuzlanskog kantona, u kojoj se navodilo da agencija nije svoje obaveze izvršila zakonito. Na prvo rješenje te agencije mi smo uložili žalbu i odbijani smo kao stranka koja kao nedopušteni, jer nismo mogli biti stranka u postupku, tako zakon ne dozvoljava, a ujedno je poništeno rješenje Agencije za reviziju privatizacije u Federaciji Bosne i Hercegovine iz razloga što nije postupilo u sladu sa zakonu upravnom postupku, odnosno rješenje nije sadržalo sve elemente koje bi trebalo sadržiti. Agencija za privatizaciju Tuzlanskog kantona tokom jučerašnjeg dana dobila je rješenje u kojim je navedeno da je rješenje Agencije za privatizaciju Federacije Bosne i Hercegovine proglašeno nezakonitom od drugostepenog organa, odnosno vlade Federacije Bosne i Hercegovine. U obrazloženju federalne vlade piš, piše decidno da su narošteni ovaj pravni poredak, da nisu postupili u sladu sa zakon, zakonom i ustavom, te da su najdirektnije narušene vladavinu prava. Zašto je Agencija za reviziju privatizacije Federacije na zub, kako direktor kaže, uzela Agenciju za privatizaciju Tuzlanskog kantona ne želi da ulazi. Ističe da je kantonalna Agencija za privatizaciju posao uradila po zakonu, poštujući sve rokove koji su postavljeni, a da se ostalim malverzacijama i radom ostalih agencija trebaju da pozabave više instance rješenje agencije za reviziju privatizacije Federacije Bosne i Hercegovine je nezakonito sva naše upute i sva naše žalbe koje smo putili prihvaćene su kao ovaj osnovane i na taj način revizija privatizacije predveća dita Tuzla je okončana na način kako je okončana s našoj strane znači nije primjedbi a ne zakon to strada ove agencije, neka se bavi njihov osnivač u vlada federaciji. Brkić izražava i nezadovoljstvo samim zakonom o reviziji privatizacije. Navodi da zakon nije dovoljno upotrebljiv, te je mišljena da će sva rješenja koja po ovom zakonu Agencija za reviziju privatizacije Bosne i Hercegovine donese, biti oborena.